Po struci ekonomista, Božidar Šišović poljoprivrednik je iz hobija. Prisjeća se da je jedan od prvih koji je u Zeti posadio kivi. Ovo je jedno od najboljih područja za proizvodnju kivija. Počeo sam prije 30 godina i to se vidi po ovim stablima i to je bilo jedno uzorno imanje gdje sam godišnje proizvodio do 4 tone kivija. Ali poplave su učinile svoje. Veliki dio toga je uništen. Nijesmo dobili oštete nijedno cent. Srećom, Šišević ne živi od poljoprivrede, ali kaže da mještani ne dobijaju mnogo od svog rada. Dodaje da Zećani ne samo što nemaju dobru zaradu, nego su mnogi od njih dužni, recimo poljoprivrednim apotekama. Smatra da su glavni problemi neorganizovanost i nedovoljna pomoć države. A zbog svih problema koji muče farmere, u Zeti je nedavno osnovana nova nevladina organizacija pod imenom AgroEko. Organizovali smo se u nadi da ćemo ostvariti poboljšanje poljoprivrednoj proizvodnji, ribarstvu i ekologiji. Borit ćemo se da u narednoj godini, jer prvenstveno idemo za narednu godinu da se potrudimo da agrobudžet bude veći, da se ostvare neke subvencije. U borbi za novac prava je umjetnost izvesti dobru računicu. To kaže ovaj član organizacije AgroEko. Danas, ako pogledate, kilo kivija je 2,70 evra. A odavde ljudi, kad to beru u krajem oktobra ili novembru, to ne mogu ni po 30 centi daju na jedno, 30 centi. I to je žalosno. Zbog sveopšte situacije, u Zeti velike nade polažu u Evropsku uniju. Očekuju bolje planiranje, nove tehnologije i na kraju veću isplativost rada. Ja vjerujem da je nama šansa prije ulaska u Evropsku uniju da bukvalno iskoristimo predpristupačne fondove. Glavna podrška Evropske unije poljoprivredi i čitavi budžet, skoro 50% budžeta Evropske unije ide u poljoprivredu. Nažalost, sa našim budžetom od 1,6% ili 20 miliona evra nema razvoja poljoprivrede. I zato, poručuju ovi ljudi, sve snage treba upregnuti u razvoj ove oblasti, koje je uz energetiku i turizam jedna od strateških grana razvoja države.